Borislav Bora Stanković, doživotni počasni generalni sekretar FIBA, prvi je Srbin koji je toliko visoko stigao u međunarodnim sportskim asocijacijama. Dugogodišnji član Međunarodnog olimpijskog komiteta, Jugoslovenskog olimpijskog komiteta i od 1991. član Hola slavnih košarkaša. Istovremeno je studirao i igrao profesionalno za Zvezdu i Železničar. Posle povlačenja bavio se trenerskim pozivom u OKK Beograd i italijanskom Cantau. Među sportistima i sportskim obožavaocima najviše je upamćen kao izuzetni generalni sekretar Međunarodne košarkaške federacije od 1976. do 2002. godine. U njegovu čast je utemeljeno godišnje međunarodno takmičenje nazvano Stankovićev kup. Američki sportski novinar Jack McCallum u svojim 2 knjigama odaje posebno priznanje za to što se izborio da se NBA igrači nadmeću na olimpijskim igrama. Završio je studije veterinarske medicine na Univerzitetu u Beogradu.